u novoj godini ima samo jedan porođaj, rođen je dečak od 3,5 kila, 54 duhače, to je juče prepodne, i to je prvi porođaj, majka je iz Pirota, i sve je u redu, i sa majkom i sa redom. 31. da, isto ima jedan porođaj, to je žensko dete, isto 3,5 kila. Nažalost, statistika nije dobra, 2021. u odnosu na 2020. godinu imamo pad u živorođenosti u broju beba. Na nivou okruga to je od 55 u odnosu na 2020. godinu. Teritorija opštine Pirot 49 beba manje. Teritorija Bele Palanke, oni imaju 5 beba više i Babušnica bebu manje. 12 beba manje Dimitrova, Dimitrova je spao na 24 beba godišnje, dok na teritoriji Pirot su rođene 339 beba, od čega 176 muških i 163 ženskih beba. Ali je najveći pad na teritoriji opštine Pirot. 40, malte ne, on nosi skoro celu brojku tijela sa okruga. Primetan. I nažalost, taj trend se održava u proteklih 4-5 godina. I to na toj razini, 40 do 50 beba godišnje.